Vijest da bi Trebinje moglo da se pridruži zajednici opština Turskog svijeta uznemirila je građane i opoziciju u ovom gradu. Gradonačelnik Slavko Vučurević to je demantovao, a za saopštenje udruženja Bunt, koje je upozorilo na ovu mogućnost, optužio je SNSD. Ovo udruženje, međutim, tvrdi da takve glasine dolaze upravo iz gradske administracije. Kažu da bi Vučurević uskoro Skupštini grada mogao podnijeti prijedlog da Trebinje, poput Doboja, pristupi zajednici opština Turskog svijeta. U opozicionim partijama u Trebinju ističu da nisu čuli da postoji ovakva inicijativa. Ipak ističu da ih, poznavajući gradonačelnika Trebinja i njegovu politiku, ne bi iznenadilo da se u Trebinju primijeni dobojski scenarijo. Od članica Saveza za promjene svašta je za očekivati, a naročito od gospodina Vučurevića. Tako da je, nažalost, moguće da se i takva stvar desi. Ne bi me čudilo da se takva inicijativa pojavi u parlamentu i da se o njoj pokrene rasprava. Ja sam lično protiv takve inicijative. Demokratski narodni savez će biti protiv takve ideje ukoliko bude takva ideja pokrenuta. Vučurević tvrdi da inicijativa o pridruživanju Trebinja zajednici opština Turskog svijeta nije postojala niti će postojati. U svom maniru poručuje. Očito se radi o organizovanoj harangi. Fantomski portal Bunt ili kako se već zove, vjerovatno, ne vjerovatno, nego 100% produžena ruka SNSD-a. Pa naravno da to nema nikakve veze s SNSD-om. Udruženje građana, znate kako funkcioniše i kako može da se formira. U svakom slučaju odbijam bilo kakvu povezanost SNSD-a sa udruženjem Bunt. Upućeni tvrde da glasine o eventualnom pridruživanju Trebinja zajednici opština Turskog svijeta nisu neosnovane. Objašnjavaju to iznenadnim interesovanjem Turske da ulaže u Trebinje. I Vučurević podsjeća da je Turska obećala više od 1 000 000 evra za sanaciju kulturnog centra i zidina Starog grada.